Susret ljubitelja vina po 11. put održan je u organizaciji Udruženja enologa Platan u prostorijama istoimenu kluba u Kleku. Prisutni su imali priliku da uživaju u najboljim vinima koje su prezentovali vinari iz Kleka, Zrenjanina i Mužlje. Njih sedmorica su izložili 20 vrsta belih rosea i crvenih vina, od kojih je većina nagrađena na raznim takmičenjima u regionu. Uz vatru iz kamina gosti su uživali u druženju. Pored svega, bilo je pripremljeno i meze. Za domaćinsku atmosferu pobrinuo se i uspeo da napravi dobro raspoloženje bračni par Kesić.